Poznato nam je da komarci nisu samo dosadni, već i prenose brojne bolesti, poput virusa zapadnog Nila. Sistematske akcije zaštite zdravlja građana od komaraca započele su još početkom aprila, saopštava iz ciklonizacije grada Novog Sada. Mi smo još negde sredinom aprila počeli prve tretmane. Rađeni su i larvicidni tretmani sa zemlje i larvicidni tretmani iz vazduha, kako bi redukovali njihovu brojnost u fazi larvi. Posle toga smo prešli na tretmane protiv odraslih i samo u prethodnih 3-4 dana izveli smo dva velika tretmana sa zemlje koji su pokrili najveći deo teritorije grada Novog Sada. Balkanski monsun, kako ga kolokvijalno nazivaju meteorolozi, odnosno česte kiše praćene visokim temperaturama koje nas već duže vreme prate, stvorili su idealne uslove za hiperprodukciju komaraca, ali ne idealne uslove za ekipe koje vrše tretmane protiv njih. To su uslovi koji nama onemogućavaju tretmane, jer da bi se izvodili tretmani protiv komaraca ne sme da bude kiše neposredno posred tretmana i tokom tretmana ne sme da duva vetar, tako da praktično postoji jako mali prozor i vremena gde mi možemo da izvedemo tretmane. Predviđeno je da se nastavi rad sa avionom koji će tretirati priobalje Dunava i desnu i levu stranu reke, a nastavit će se tretmani i na zemlji. Iz ciklonizacije saopštavaju da drže situaciju pod kontrolom i da građani ne bi trebalo da osete na svojoj koži ovaj povećan broj insekata.